السلام عليكم ورحمة الله. زعان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, sva zahvala pripada Allahu da danas u Njemačkoj održavamo godišnji skup Dželsa Salana. Nakon 4 godine restrikcija zbog koronavirusa i opet imamo jednu veliku dželsu. Neka Allah svemogući svim učesnicima Dželsa Salana omogući da postignu ciljeve Dželsa Salane. Oni ne trebaju biti zadovoljni samo činjenicom da nam je Allah dao mogućnost da se okupimo ovdje još jednom i da se družimo i da upoznamo jedne druge i da pričamo, da debatujemo o raznim stvarima. Međutim, ne. Veća je svrha ove Dželse Salane. Veći je cilj. Obećani Mesija alejhi selam, neka je mir na njemu, je rekao u vezi ovoga da sa velikim bolom i čežnjom da obratimo pažnju na sljedeće stvari, a to jeste da oni koji daju bajat, to jeste zavjet ovom džematu, trebamo napredovati duhovno, trebamo napredovati u znanju, trebamo voljeti Allaha svemogućeg, truditi se da učimo što više o njemu. Sljedbenici džemata trebaju biti oni koji u potpunosti slijede časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Trebaju imati vezu sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Trebaju ohladiti ljubav prema materijalizmu u ovom svijetu i treba se posvetiti duhovnom napretku, a ne materijalizmu. Jedne prilike Imam Mehdi alejhi selam je rekao: svim onim koji žele da uđu u sistem džemata i koji su članovi džemata trebaju znati da oni ljudi koji daju bajat i koji su članovi džemata, ljubav prema ovom svijetu treba biti mala i treba biti ohlađena i treba te slijediti i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ta ljubav treba biti dominantna. Stoga i prvi cilj onih ljudi koji daju bajat u ovaj džemat jeste da trebate biti oni sljedbenici koje Allah dželešanuhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem vole i da mi volimo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također da iz vaše svake riječi i djela da treba ovo biti svjedočiti. Ove godine Ahmedija muslimanski džemat u Njemačkoj sada slavi 100 godina, znači 100 godišnjicu od osnivanja džemata u Njemačkoj. Članovi džemata u Njemačkoj su veoma sretni što se tiče toga, uzbuđeni su. Tako da ove godine mi pravimo dželsu nakon 100 godina, znači ovo je jedna 100-godišnjica džemata. Mnogi ljudi izražavaju svoju ljubav i svoju radost zbog ovoga. Sigurno jeste ovo jedna velika vesela stvar, zato što prije 100 godina na današnji dan Allah dželešanuhu je kroz obećanog Mesiju alejhi selam omogućio jednu prelijepu islamsku poruku islama da dođe u ovakve zemlje kao što je Njemačka. U stvari Imam Mehdi alejhi selam je došao ovdje, njegova poruka je došla ovdje, ali to je tehnički više od 100 godina. Tako da ono što moramo pratiti i moramo paziti da u toku ovih 100 godina šta smo mi zapravo postigli tokom ovih 100 godina? Do kojeg stepena smo mi sačuvali našu vjeru, našu religiju? Kada je Ahmedija džemat započeo, samo je bila šačica ljudi ovdje, a onda također okolnosti u Pakistanu su se pogoršale i svijet je napredovao i također mnogi ljudi su migrirali u ovu zemlju. Znači mnogi ljudi iz Pakistana su se preselili u Njemačku samo zato što su bili Ahmedi, što su bili progonjeni u Pakistanu. I kao takav rezultat Ahmedijat se proširio u Njemačkoj jer su
ljudi u Pakistanu nisu bili u mogućnosti da praktikuju svoju vjeru, svoj Ahmedijat, zato što ima mnoge zabrane u Pakistanu. Tako kada dođete ovdje i sada imate religijsku slobodu koja vam je ovdje garantirana, da možete slobodno i otvoreno iskazati svoju vjeru. Tako da ovo je slučaj. Morate vi iskoristiti ovu blagodat i morate se transformisati, morate se duhovno poboljšati, morate materializam staviti na najniži nivo. Imam Mehdi zahtijeva to od nas, Imam Mehdi alejhi selam, da zaista napravimo promjene u nama i da se trudimo, da trebamo popraviti duhovno stanje. Također našu djecu da povežemo sa vjerom i religijom, da ih upoznamo sa džematom, da oni budu pripadnici, iskreni pripadnici, sljedbenici mama Mehdi alejhi selam. I ako ovo postignemo, onda će to biti ta zahvalnost i iskrenost. I tek onda možemo reći da mi zaista slavimo 100 godina, 100-godišnjicu džemata. Ono što ako nismo to postigli, onda samo slijedimo puste tradicije da slavimo 100 godina, onda to nema nikakve koristi. To je samo tradicija u kojoj mi slavimo 100 godina. Imam Mehdi, obećani Mesija alejhi selam, na mnogim mjestima savjetuje oni koji ulaze u njegovu zajednicu, koji znači daju bajat, kako da se transformišemo, kako da se mi unutar sebe promijenimo duhovno, tako da nam je dao neke smjernice ponašanja. Ako zaista smo mi među onim sljedbenicima koji su dio njegovog džemata i bajata, onda mi stalno moramo sebe podsjećati na te uvjete bajata i na te zahtjeve. Mi moramo da se pobrinemo, da mi zaista praktikujemo ono što kažemo, da naša djela prate naše riječi. Moramo razmišljati da li mi ispunjavamo zahtjeve imama Mehdi alejhi selama, davanja bajata, da li slijedimo svi 10 uvjeta, da li je da smo samo ušli u ovaj džemat, a nastavljamo da živimo u materializmu i u ovom svijetu, a zaboravljamo naš glavni cilj. Da li je to da mi upadamo u zamku ovog svijeta i sjaja ovog dunjaluka, da li mi zaboravimo glavni cilj ovog bajata? Ako ste to zaboravili, ako ste to zanemarili, onda samo slavljenje 100 godina džemata je beskorisno. U ovom vremenu sada ću vam predstaviti neke isječke iz pisanja imama Mehdi alejhi selam. Tako da molim vas obratite pažnju prema ovim ciljevima. Sada ću citirati šta kaže obećani Mesija Mehdi alejhi selam. Šta bajat želi od nas? Imam Mehdi alejhi selam kaže: ne mislite da samo tako ako ćete dati bajat, dati zakletvu vjernosti, da će vam Allah oprostiti. Ovo je samo jedna školjka, to jeste jedna vanjska forma, a ono što je bitno jeste unutra. Allahov zakon jeste da jeste školjka, znači školjka nema nikakvu korist, međutim unutra Allahov zakon jeste da ona ima kiselinu unutra, ta kiselina jeste korisna. Nekim ljudima fali unutrašnjost, tako da su neki ljudi samo kao ljuska od jajeta, znači fali jaje unutra, fali to žumance, tako da mi možemo baciti samo tu ljusku, jer nema žumance i bjelance unutra. Tako da je ovo jedna sličnost. To možemo porediti sa osobom koja samo da bajat, ali zapravo nema dijela koja prati tu ljusku, znači
of a crack upon it, Ako se samo malo slomi, onda ćemo mi baciti tu ljusku koja zapravo nema unutrašnjost. move away from the Jamaat, Ljudi koji se udalje od džemata, tako je njihovo stanje. Imam Mehdi alejhi selam kaže, oni koji kažu da vjeruju Imam Mehdi, koji izdali bajat, oni trebaju da analiziraju šta sam ja, jesam li ja ta ljuska ili sam ja unutrašnjost. Trebate analizirati sebe. Da li imate unutrašnjost? Da li imate ljubav, požrtvovanost, učenja, slijeđenja džemata, posvetu islamu? are not present. Ili možda mi to možda iskreno ne slijedimo. Tako da zapamtite, Allah svemogući Does not accept ne prihvata samo ljusku. Allah Đelešanuhu prihvata našu bit, našu duhovnost. Mi ne znamo kada ćemo umrijeti, ali je ono sigurno da ćemo umrijeti. Ali samo biti zadovoljan formom, trebamo se truditi da postanemo istinski Ahmedi. Tako da nemamo nikakvu korist samo od ljuske, od vanjštine. Tako da trebamo prihvatiti smrt. Trebamo da se poboljšamo unutra. therefore to fulfill the right Stoga trebamo ispuniti prava bajata i to nije nešto nebitno, to je jedna velika stvar, najvažnija stvar. To možemo postići samo tako što stalno slušamo naredbe, komande Allaha Đelešanuhu. eschew and you rid yourselves of Samo kada posmatramo sebe ili ako imamo samo materijalne želje, onda možemo živjeti u materijalnom svijetu, doista. Ali ako damo prednost vjeri, to je ono što je džihad, to je borba. what does it mean to give precedence to your faith over works? Šta znači dati prednost vjeri u odnosu na materijalne stvari? Da li znači da kompletno trebamo ignorisati svijet? Objašnjavajući ovima Mehdi alejhi selam je rekao, ne mislim da treba musliman postati lijen. Islam ne pravi nikoga lijenim ili slabim. Da li u poslovima, trgovini, biznisima, vi morate biti najbolji u tome. Ali ono što ne volim jeste da ne dajete uopšte vrijeme za Allaha Đelešanuhu. Tako da u vrijeme trgovine, biznisu ili poslovu, okrenite se vašim poslovima. Ali kada se treba bojati Allaha, budite prvi u tome. The color of worship at the Tako da morate paziti na vrijeme namaza, ne zaboravljajte vrijeme namaza u svojim poslovima i uvijek dajte prednost vašoj vjeri. Svijet i materializam ne trebaju biti vaši ciljevi, vaša vjera treba biti vaša glavna stvar u životu. I također vaš posao će biti podložan tome. Pogledajte ashabe Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Oni nikada nisu zaboravili Allaha, čak ni u vrijeme bitkama, kada su imali mačeve, kada je bilo veoma kritično. Kakvo mi danas nemamo ta vremena, takva vremena, oni nisu zaboravili namaz. they were not U sred bitke oni nisu zaboravljali Allaha. Oni nisu prestali obavljati namaz. Oni su sve radili u ime Allaha. emphasize and Tako da ljudi trebaju assemblies and they say that Muslims are going to progress. Yet muslimani trebaju napredak, ali ne trebaju zaboraviti Allaha. I zaista i danas generalno muslimani su zaboravili Allaha. Oni imaju puno govora, ali njihovo stanje je jako loše. when what they are doing is Ono što oni rade jeste uspješno za svijet i materializam, ali sve dok la ilaha illallah nema jednog Boga osim Allaha, to trebate staviti duboko u vaša srca i to treba osvijetliti vaša srca i u vaša djela. Ako to nije slučaj, onda Islam neće nikada napredovati. Ako uzmete, vidite zapadne zemlje kako se razvijaju, oni su bogati, oni imaju neke druge dobrobiti. in a book. You have been given the ultimate. Vama je data knjiga, ne zaboravite. Have their own accountability. What will their accountability be? Oni će polagati račun, ali Allah zna kako će oni polagati račun. Znači, to je njihova stvar zapadnih zemalja. Ali ne zaboravite
Allah zna bolje šta će se desiti poslije smrti. Ali ako mi tvrdimo da vjerujemo, a ne djelujemo tako, onda Allah će nam vratiti čak i u ovom životu. To trebamo da dobro pazimo. Ako vi čitate Kitabullah, časni Kur'an, onda znate da trebamo dati prednost ahiretu. Svugdje se konferencije održavaju u ime Islama, ali trebamo djelovati po Kur'anu. Trebamo činiti djela koja da smo mi kao hodajući Kur'an. Naša djela govori Kur'an. Sada ako lijekovi, na primjer, ne djeluju nakon što nam je doktor dao te lijekove, onda nam treba novi recept. Ali ovdje neuspjeh slijedi neuspjeh. I muslimani jednostavno ne mijenjaju svoj pristup. Sada ako je Allah prisutan i ako ostavite Allaha, vi nećete nikada napredovati. Ako ismijavate Allaha, ako ne poštujete knjigu Božiju, oni nikada neće napredovati. Zašto ne muslimani imaju hrabrost da spale Kur'an? Zato što naši muslimani, ljudi koji vjeruju Allaha, oni su prestali praktikovati islam. Zato njima to imaju tu hrabrost. Tako muslimani su krivi zato što su oni spali Kur'an. Imam Mehdi, obećani Mesih alejhi selam, kaže samo je jedan dio istinskog napretka. To jeste da prepoznamo Allaha, da živimo vjeru o kojoj pričamo. Sada ako ovo kažemo o svjetovnim ljudima, modernim ljudima, oni će se nama smijati, oni će se nama ismijavati. Oni ne vidi ono što mi vidimo. Imam Mehdi alejhi selam kaže ako muslimani ne poštuju Kur'an i ne djeluju po Kur'ani, onda slijedit će uništenje od Allaha. Tako da ne možemo jedno govoriti, a drugo raditi. Stanje muslimana danas nije sjajno. Oni govore o religiji, međutim njihova djela ne pokazuju to. Ukratko, stanje muslimana svugdje je katastrofa. Tako da smo veoma zabrinuti za stanje muslimana. Ako date prednost vašoj vjeri umjesto svjetovnim stvarima, Imam Mehdi alejhi selam kaže postoje dvije vrste ljudi. Jedna osoba je ona koja prihvati islam, a onda postane potpuno predana samo poslovima. Šeitan spopadne takvu osobu. Ja ne kažem da je zabranjeno napredovati u svjetovnim poslovima. Ashabi su također, ali oni su dali prednost njihovoj vjeri. Oni su prihvatili islam. Oni su učili o islamu. Oni su napredovali u islamu. I to je jednostavno, to se vidjelo u svim poljima njihovog života. I zato u svim poljima svog života oni nikada nisu pokleknuli napadima šeitana, jer šeitan je stalno prisutan. Tako treba i svaki Ahmedi musliman da se ponaša. Ashabi, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uvijek su govorili istinu. Svaki dio njihovog života ih je učio da ne kriju svoju vjeru. Imam Mehdi alejhi selam kaže da oni ljudi toliko budu zaljubljeni u svijet, šejtan ih napadne, iskušenja razna, strasti, iskušenja ih preplave. I takvi ljudi su grupa koja zovu Hizbullah. I šejtanova armija jednostavno ispopadne njihova zaljubljenost u svijet. A ona istinita grupa ljudi je ona koja ima povezano sa Allahom. Ovi ljudi koji pobjede šejtana i koji će pobijediti šejtana i njegovu armiju. Znam da vi imate novac i prihode od vaših poslova, ali
ali također ako stičete vjeru i to je jedna vrsta trgovine. To je ono što Allah kaže. Shall I inform you Da li da vas informišem o jednoj trgovini koja će vas spasiti od katastrofe, od katastrofalne kazne? To je trgovina religije which saves you and koja vas sačuva od, ruin? And I say od uništenja. I ja vam kažem ovim riječima, those people, oni ljudi koji I do not want people ja ne želim da ljudi otklone strast prema poslu. Ja ne želim da oni ne rade. Ja ne želim lijene ljude. Također lijene ljude šejtan spopadne. Ljudi trebaju napredovati u svojim poslovima. To nije pogrešno. Nije pogrešno pitati pitanja, nije pogrešno raditi, nije pogrešno napredovati. I morate dobiti odgovore na svoja pitanja, morate povećavati svoje znanje. their knowledge should I oni koji povećaju svoje koji žele da povećaju znanje, trebaju duboko da čitaju časni Kur'an i trebaju tražiti odgovor na svoje pitanja. Ako ne mogu to sami da nađu, onda trebaju druge pitati. Kur'an je kao jedan okean blagodati. rivers of Tu su također velike rijeke, duboke rijeke znanja. knowledge. And therefore you should gain Stoga vi trebate se truditi da učite i čitate, istražujete časni Kur'an. Časni Kur'an vas može voditi na jedan tačan način i na jedan ispravan put. and this is how it will guide you towards Ovako, to your faith. to će vas naučiti da date prednost vjeri, a ne ovom svijetu. Therefore we need to evaluate Stoga mi moramo da ocijenimo there are koliko nas ima koji zaista proučavamo časni Kur'an, koji uče časni Kur'an, koji djeluju po časnom Kur'anu ili proučavaju časni Kur'an. Samo da vam privučem vašu study it. pažnju da trebate učiti časni Kur'an i to je naredban. Imam Mehdi alejhi selam kaže zapamtite The Holy Quran časni Kur'an has done a favor upon the previous prophets. Časni Kur'an je uradio jednu uslugu prethodnim poslanicima i knjigama. Zato što mi sada imamo jedan obrazovni element. From mere tales and fables until the Holy Quran Mi ne želimo bajke i priče. U časnom Kur'anu ima Allahova moć, Allahova blagodat nama. and it discriminates between what is true Također, Kur'an nam ukazuje na ono što je pogrešno, a na ono što je u redu. Također potvrđuje nam šta se desilo sa narodima prije. To je milost za nas. Oni koji čitaju časni Kur'an, koji se trude da ga razumiju, to su ljudi, and they have not a oni koji ga ne razumiju zapravo ga ne čitaju dovoljno. it is because as Allah the Almighty says Allah dželešanuhu kaže ovo je svjetlo, Allahovo svjetlo, ono što ima božansko znanje. to consider the Holy Quran Ljudi koji se trude da shvate Kur'an, a imaju ljudi također koji ga ne shvataju i samo žele bajke i priče da uzmu iz Kur'ana. Allah to ne voli. Mi trebamo slijediti istinsko učenje časnog Kur'ana. how can we accept such claims? Kako mi možemo da prihvatimo onda takve stvari? Ja opet ponavljam, oni koji su se povezali sa mnom i koji su dio ovog džemata, Allah dželešanuhu je uspostavio ovaj pokret, ovaj džemat, da zapravo pokaže istinsko tumačenje, istinsko učenje Islama. in the world. I desire through practical Ja želim da vi na jedno praktičan način, praktično znanje, da tako unaprijedite svoju vjeru. purpose
i Allah me zadužio za ovu svrhu. Ali časni Kur'an nije knjiga bajki i priča. Časni Kur'an je jedna duboka filozofija. Često Ahmedi pitanju da ako često čitaju Kur'an, oni će dobiti odgovor na sva pitanja od toga. Tako da mi stalno govorimo o raznim temama iz časnog Kur'ana i ljudi su zadivljeni tim temama. Oni su jednostavno zadivljeni učenjima časnog Kur'ana. Mi trebamo u potpunosti živjeti po časnom Kur'anu. Ovo je jedan vodeći princip, jedan tarbijat, jedno također nepobjedivo oružje. Znači, učenje Kur'ana je pobjedivo oružje protiv svih neprijatelja Islama. Za osobu koja želi dati prednost vjeri, a ne svijetu, je da najvažniji aspekt je da treba imati vezu sa Allahom dželešanuhu. Kada naučite zabrane, naredbe Allahove iz časnog Kur'ana, दीन को दुनिया पर मुकद्दम करने वाले के लिए सबसे अहम बात यह है कि इसका खुदा ताला से भी ताल्लुक पैदा हो जाए। onda to treba biti u povezanosti sa onim koji vam je dao te komande. Allah vam je dao te komande. I to samo treba biti uspostavljeno kroz ibadet, kroz obožavanje, kroz namaz. I najbolja forma toga jeste namaz, molitva. Stoga svaki Ahmedi treba ocijeniti kakvo je naše stanje namaza, dove. Da li mi ispravno uklanjamo namaz? Da li mi imamo vezu sa Allahom dželešanuhu? I tek onda možemo reći da smo razvili naše stanje i mir, unutrašnji mir i sreću. Imam Mehdi alejhi selam kaže, moje vjerovanje jeste da ako neko želi da se spasi od raznih nesreća, nevolja, oni se trebaju povezati sa Allahom, trebaju se reformisati do tog nivoa da jednostavno kaže, ja više nisam ista osoba kao prije. Allah u časnom Kur'anu kaže, से बचना हो वो पोशीदा तौर पर खुदा से सुलह कर ले और अपनी ऐसी तब्दीली कर ले। Zaista, Allah ne mijenja stanje jednog naroda ili nacije dok oni sami sebe ne reformišu, dok oni sami ne reformišu ono što je u njihovim srcima. Korijen istinske religije jeste vjerovanje u Allaha, jednog Boga. Vjerovanje u jednog Boga, u Allaha, zahtjeva strah od Allaha. Trebate razviti takvu strah od Allaha i onda Allah vas neće napustiti. Meleci će biti poslati. Šta je veće od toga da jedna bogobojazna osoba može vam pokazati čuda, znakove? Ako je osoba zaista transformisana u ime Allaha i ako ostavi sva djela koja ljute Allaha, onda trebamo razumjeti da svako naše djelo će privlačiti blagoslove. In the belief that everything will occur when it is allowed in the heavens. It's certain when Allah connects with someone, Allah će nas povezati ako smo bogobojazni. Sva nebesa će igrati ulogu da nas zaštite, čak i meleki. Onda niko nam ne može nauditi. Ko nam može nauditi osim Allaha? Ne, niko. Imajte povjerenje u Allaha, vjerujte Allahu. Ovo vjerovanje treba proilaziti iz toga da dunjaluk ne trebamo staviti na prvo mjesto, već sve trebamo staviti u ruke Allaha. Ne trebamo se oslanjati na svjetovne stvari, samo vjerujte Allaha. Budite tačni i precizni u vašim namazima, iskreno, tačno klanjajte namaz, bit ćete spašeni svih nemoralnih dijela, postaćete nova osoba. Ne možete biti, niko vam ne može biti prijatelj osim Allaha. Nebesa će biti sretna s vama. A ako je Allah sretan s vama, onda on može popraviti sve vaše svjetovne probleme. Sve ono što je neispravno može postati ispravno. On može popraviti sve ono što se nama čini da se čak ne može popraviti.
also pray. People ask for prayers. Također ljudi meni traže dove, ali i vi trebate također imate snagu i volju da činite dovu i da klanjate namaz. Ako vaše zadovoljstvo je negdje drugo, ako vi volite neku stvar više, onda Allah to ne voli. Zapamtite, nije zabranjeno da napredujete u svjetovnim stvarima, ali nemojte raditi ono što će naljutiti Allah. Allah uvijek stavite na prvo mjesto. U vašim namazima razlog zašto nemate uživanje dok klanjate namaz? Zato što su ljudi nemarni u namazima. Oni istinski ne znaju tu čar namaza. I uzrok tome je čak više ima tog problema u gradovima, na primjer, nego u selima. Čak 50% ljudi ne čini namaz kako treba. Zašto 50% ljudi ne zna zadovoljstvo namaza? Zašto ne uživa toliko ljudi u namazu? Jer u drugim religijama nema takve naredbe 5 puta na namaz. Mi smo nekad toliko zaljubljeni u naše poslove i čujemo ezan, ali ljudi kažu mi moramo ići na namaz. Takvi ljudi, jednostavno žao mi je takvih ljudi. Oni imaju radnje ili žive odmah do džamije, ali oni ne žele ići na namaz. Stoga trebamo zamoliti Allaha, trebamo se moliti Allahu sa velikim bolom i tugom u srcu. Isto kao, na primjer, vidimo cvijeće i ono lijepo miriše i lijepo ga je gledati. Također, ako klanjamo namaz, to će poboljšati naše duhovno stanje. Ako, na primjer, vidite nešto lijepo, naravno osjetit ćete to. Ako vidite nešto ružno, također ćete to osjetiti. I onda i ako nemate vezu sa Allahom, slično tako, oni koji ne razumiju molitvu, oni misle da je to teret. Na primjer, ujutro morate ustati iz vašeg kreveta, rano je, ali zapravo oni ne razumiju suštinu namaza. Oni misle da je to teret, takvi ljudi. Oni ne razumiju bit, srž namaza. Kako će onda oni spoznati tu blagodat, ljepotu namaza? Pogledajte, na primjer, alkoholičar, osoba koja pije alkohol, piće sve više i više alkohola da bi dobio prvobitno uživanje. Sada mudra osoba će uraditi na drugačiji način. Osoba će sve više i više obavljati namaz dok ne postigne taj nivo uživanja. Isto tako kao što alkoholičar pije sve više i više alkohola da ima euforiju, tako jedan vjernik će klanjati i činiti dovu sve više i više da bi postigao vezu sa Allahom dželešanuhu, također da postigne unutrašnji mir i duhovnost. I samo ovakva istinska ljubav, istinska duhovnost i ja kažem zaista vi ćete dobiti tu slast samo kroz molitvu, samo kad imate taj cilj u svojoj glavi, kada se trudite da postignete blizinu Allaha dželešanuhu. Now, virtues can cancel or can overlook vices. Trebate znati da naša loša djela mogu postati dobra. Trebate se moliti Allahu, o Allahu, zaštiti nas od loših djela i molite Allaha da da blagoslove vama. Dobra djela i namaz odvraća od loših djela. Namaz vas sprječava od loših djela. Nekad vidimo da ljudi koji obavljaju namaz čine loša djela, međutim oni samo
samo čine namaz u suštim pokretima. Oni ne shvataju dubinu namaza. Allah naziva takve ljude hasanat. It's not mentioned as salat. Although the meaning, Značenje, the reason is that razlog zašto Allah naziva ovakve ljude hasanat jeste da ti ljudi ne shvataju bit molitve. which has a true spirit inside, the true Molitva namaz treba da nas spriječi od činjenja loših dijela. Tako da takva vrsta namaza će odvratiti od loših dijela. Tako da namaz nije samo sušta forma, treba obratiti pažnju na suštinu, na bit namaza. Tako da moramo mi sami sebe ocijeniti. Da li mi imamo taj unutrašnji mir i smirenost? Da li se mi oslanjamo više na materijalne stvari? Ako želimo da sačuvamo naš namaz, onda moramo slijediti bajat, uvjete bajata. Moramo ispuniti naše ciljeve. Sada moramo povećati naše znanje, moramo izbjeći napade šejtana. Šta treba biti veza ono koji slijedi i ono koji ne slijedi? Kao na primjer učitelj i učenik. Učenik ima korist od svog učitelja. Također, mi koji smo sljedbenici trebamo imati korist od našeg učitelja. Ali ako učenik ne napreduje, ako ne uči od svog učitelja, onda zaista ne može napredovati. Tako, u ovom pokretu, Ahmedija muslimanskom džematu, mi moramo povećati naše religijsko znanje i duhovnost unutar samih nas. Onaj koji traži istinu ne smije ostati mira, ne smije stajati, sjediti na jednom mjestu. Inače vas šejtan sigurno napasti, jer šejtan jedva čeka da vas napadne sa svih strana. I insects and other things will develop. It becomes a means of many illnesses and sickness. That is stationary water. This is the same state of a person who's Osoba koja je mirna, na primjer ako zalijemo zemlju, vidjet ćemo mnoge insekte ili korov. Tako da osoba mora napredovati, mora se kretati. Ne smijete ostati na svom mjestu, morate tražiti znanje. Naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i on je najsavršenija osoba na svijetu, ali on je stalno govorio Rabi zidni ilma, Allahu povećaj moje znanje. Tako da zašto smo mi samouvjereni da je nama dosta znanja, da mi mislimo da znamo nešto? Kako osoba napreduje u svom znanju, u svom vjerskom znanju, onda ćete naučiti da mi moramo popraviti neke stvari, moram naučiti neke stvari. Ponekad osoba u nekoj određenoj stvari, možda kao dijete, na primjer, koje uči oblike ili neke dijagrame, dijete misli da to nema nikakvu vrijednost. Ti, na primjer, neki geometrijski oblici, oni nemaju, ili algebra, možda matematika, to je za dijete ništa. Jednostavno, dijete misli da je to gubljenje vremena. Obećani Mesih sam kaže slično, kada osoba postane starija, ili dijete koje misle da je geometrija nema nikakve koristi, kad to dijete malo sazrije, onda će shvatiti da geometrija jeste vrijedna, na primjer. Slično tako u stvarima duhovnog razvoja možemo misliti da nešto nije bitno, ali kako se razvijamo duhovno vjerski, onda ćemo očiti da jeste, to je imalo korist. Ako ne poboljšamo našu duhovnost, onda ćemo početi činiti neke nemoralne stvari. Kako ćemo ojačati ako ćemo imati stalno sumnje čak i u najmanjim stvarima ili nećemo izvršavati obične komande Allahove, onda postoji strah da ćemo mi izgubiti, skrenuti s pravog puta. Mnogi ljudi su se spotakli, skrenuli s pravog puta jer nisu povećavali svoje znanje. Oni su imali pogrešne interpretacije, pogrešne tumačenja Kur'ana ili Islama. Nisu čitali knjige imama Mehdi alejhi selama. we will increase in our knowledge of the belief in Allah.
Ako čitamo, ako se trudimo, onda ćemo povećati naše vjerovanje u Allaha Đelešanhu. Također ćemo napredovati u našoj vjeri, u Islamu Ahmediju. Također za djecu, molim vas, imajte pažnju prema djeci. Imam Mehdi alejhi selam kaže, ako ste dali bajat ovoj zajednici i ako vjerujete zaista u onda ono što ću sada reći jeste pod uputom Allaha Đelešanuhu i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imam Mehdi kaže da ovakve odluke i komande trebate slijediti. Osoba koja istinski vjeruje treba povećati svoje znanje i duhovnost, nego samo upadati u nemoralna djela, strasti ili loša djela. Allah Đelešanuhu kaže: Zaista istina je istina. To je nešto što vas može učiniti korisnim. Ako na primjer mislite ružne stvari, onda nećete moći ostati u ovom. Ako vas Allah učini bolesnim, nećete čak moći piti ni vodu, čak ni jedan dan na ovom svijetu. Takvi ljudi koji uvijek vjeruju koji imaju sumnje, oni padnu pod utjecaj šejtana i oni ne vjeruju ni u šta zapravo. Tako da nemojte uvijek misliti pogrešno o svemu ili tražiti zlo u svemu ili sumnju u svemu. Zato Kur'an kaže da misliti loše o drugome ili imati sumnju o drugome ili o bilo čemu ne može donijeti ništa dobro. Imam Mehdi alejhi selam jeste sudija. I čak i ako nakon bajata imate sumnje i pitanja, onda vaša vjera je slaba. Vaša vjera je ispunjena sa sumnjama. Takva vjera vam neće dati dobrobiti. Ali ako istinski vjerujete da ima Mehdi alejhi selam jedan sudija, mi smo ga prihvatili kao imama Mehdija, onda gledajte na vaša djela, gledajte na ono što radite. Tako da ćete tek onda slijediti sve naredbe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da ima Mehdi će doći koji će biti sudija. On će suditi između lošeg i dobrog. Ne možemo samo reći mi vjerujemo, ali ipak imamo neke sumnje u našem srcu. Imam Mehdi alejhi selam traži one koji su iskreni, sadik, one koji su istinite, iskrene. Onda ja vjerujem da oni ljudi koji me odbiju i koji me kritikuju, koji me ispituju, oni nisu me istinski upoznali. Ako ste me prihvatili, ako ste me prihvatili i onda ste me optužili, onda takva osoba čak i više je nesretna, više je slijepa. Istinska stvar jeste da zato je Isa alejhi selam rekao, poslanik nije nikad ismijavan već od svog naroda i nikada nije vrijeđan već samo od svog naroda. Tako da poslanik mora proći kroz vrijeđanje, mora proći kroz iskušenja. Uvijek su ljudi ismijavali poslanike. I ako sam ja poslanik, onda je to prirodno, onda je to normalno da me ljudi ismijavaju. Tako da je put Imam Mehdi će se pojaviti u vremenu kada će biti teško vrijeme i svi poslanici su bili ismijavani. Ali ako ljudi duboko mi daju šansu, ja ću im pokazati ko sam i šta sam.
Imam Mehdi kaže, ja ću im pokušati objasniti, ali oni su puni mržnje i puni su ljubomore i zavisti. Pa kako ja mogu njima pokazati? Čak i sada, nakon tolikih godina, 133 ili 134, nakon mnogih božanskih znakova, ako osoba ne usvoji jedne dobre navike i ako se osoba poveže sa Allahom, onda je sve lako. Ako jedna osoba ima loše namjere i nema namjeru da se poveže sa Allahom, onda je sve uzaludno. Imam Mehdi alejhi selam kaže da kada Ibn Arabi je rekao da kada Imam Mehdi kaže, kada Imam Mehdi dođe, da će osobe reći da Imam Mehdi promijenio vjeru i to su takvi napadi sada i laži takvi. Znači, ljudi su optužili Imama Mehdija da je on izmijenio vjeru, ali nije. Nekada mi ne shvatamo neke stvari, ali ako mi vjerujemo u poslanike, mi mislimo, mi znamo da trebamo biti strpljivi, da trebamo vjerovati istinu. Allah će biti strpljiv s njima. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem ashabi nisu postavljali pitanja. U stvari oni su čekali samo za mogućnost da postave pitanje i da dobiju odgovor. Ili bi šutjeli. Oni nisu imali hrabrost da pitaju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili bi čekali nekoga drugog da postavi to pitanje. Tako da ova osoba koja ne razumije pravila časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, takva osoba je nesretna. Postoji mogućnost da će takva osoba ići ka uništenju. Također i u vrijeme Imama Mehdi alejhi selam. Tako da u ovom vremenu ljudi samo kao papagaji ponavljaju jedne te iste optužbe, ali ne žele da uče o Imamu Mehdi alejhi selam. Osobe ne razumiju zakone poslanika i osobe ne žele da vjeruju i takve osobe će biti vođene ka uništenju. Oni nisu prihvatili poruku, nisu pokušali da razumiju poruku. Tako da njihovo stanje ne dozvoljava da ne budu slijepi. Oni ne shvataju zašto su oni u takvom stanju. Ovo je vrijeme koje je bilo predskazano časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znakovi su se pojavili. Pa čak mogu barem malo istražiti o znakovima i o Imamu Mehdi alejhi selam. Potruditi se bar malo. Svako u svijetu poriče ismijava, ali naša dužnost je da pokušamo da ih spasimo i da proširimo poruku Imama Mehdi alejhi selam svakoj osobi, ne samo muslimanima, već svima oko nas, bilo koje vjere, ili ako su ateisti, ako nemaju vjeru. Mi imamo puno posla da uradimo. 100 godina džemata u Njemačkoj, nismo bili u stanju da proširimo poruku islama svim Njemcima. Moramo se više potruditi. Moramo proširiti poruku. I također obratiti pažnju na tabligh i obratiti pažnju na zadatke. Također broj 1 među Arapima trebamo da proširimo poruku i broj 2 Evropljanima. Arapi broj 1 zato što zaista mnogo Arapa čak ni ne zna da je uspostavljen ovaj pokret, Ahmedija muslimanski džemat. Svaki Arap nije čuo našu poruku. Čak i ako jesmo se potrudili, više smo se potrudili nego prije. I poruka je došla do neprijatelja, do naših protivnika. I dosta Arapa je čulo poruku Ahmedijata kroz naše neprijatelje protivnike. Dosta njih nazivaju Kadijanijama ili drugim imenima. Svaka laž, svaka neistina, oni su prenijeli takve neistine i drugim ljudima, Arapima. Međutim, mi im nismo pokazali naše istinsko učenje našeg džemata. Imam Mehdi alejhi selam kaže da je to naš zadatak, da prenesemo našu poruku. Onda je to grijeh ako mi tako ne uradimo. Onda su tu Evropljani koji zaista, koji su daleko od Allaha. Stanje Evrope jeste da
They have completely da oni su potpuno slijede materializam, potpuno slijede čari ovog svijeta. I generalno govoreći, on nije briga ni za šta. Nekad naša omladina također upadne u ovu zamku, u materializam i u svjetovnost. Trebamo im reći da taj pravac vodi ka uništenju. Nemojte biti da utiču na vas takvi ljudi. U zapadnim razvijenim zemljama ne budite iznenađeni da Evropa se razvija naučno i razvija se u svim mogućim sferama. To je jedan normalan način da kada se nebeska vrata zatvore, onda se zemaljska vrata otvore. Nikad nije slučaj da su poslanici donosili neke svjetovne stvari ili izume, već duhovne stvari. Ovo svi trebamo imati na umu, da nismo prihvatili Ahmedijat samo da zaradimo za ovaj život. Mi smo Ahmedijat prihvatili da uspostavimo živu vezu sa Allahom Đelešanhu. Ovo moramo prenijeti svima u svijetu. I trebamo ispraviti, poboljšati ovaj naš život, ukrasiti ga dobrim djelima. O svom dolasku Imam Mehdi alejhi selam kaže glavni cilj mog dolaska, znači dolaska obećanog Mesija alejhi selam, jeste da se dobar moral širi i da ljudi uspostave blizinu, vezu sa Allahom Đelešanu. Allah je vaš objektiv, Allah je vaš glavni cilj. Allah treba biti vaš cilj obožavanja. Također da spomenem širk, obožavanje nešto pored Allaha Đelešanuhu. Širk također može značiti da vas ego zaposjedne, i to je forma širka. Imaju razne forme širka, kada nešto stavimo u jednakosti sa Allahom. Ahlak, moral, to znači da svu svoju snagu iskoristimo da poboljšamo sebe. Naravno, ne trebate, ako posjećete ruku, naravno nećete imati nikakvu korist od toga. Ali sposobnosti koje imate, onda trebate koristiti u pravo vrijeme na pravo mjesto i na način kako to Islam zahtijeva od nas. To znači da, na primjer, ako koristite vaše sposobnosti u pogrešno vrijeme, naravno da ćemo imati posljedice. Za sve ima vrijeme i način. Tako da ako čujete neki ljudi, na primjer, izgube čulo mirisa i to postane za njih teško, ili čulo sluha. Naravno, njima postane život težak. Zato trebamo moliti Allaha da nama Allah da jedan srednji put nepretjerivanja u bilo čemu i da nas zaštiti od loših stvari, od loših bolesti, duševnih bolesti ili fizičkih bolesti. Jednostavno, umjerenost, taj srednji put, jeste da koristimo naše sposobnosti u pravo vrijeme, na pravom mjestu. To je ono što se tiče dobrog morala. Uvijek trebamo uzeti srednji put, jedan balans. Trebamo imati najveći moral kakvom nas Islam uči. Duhovnost znači da sve one elemente da se povežemo sa Allahom Đelešanhu. Ako osoba ne može to razumjeti, ali to zaista jeste pravi cilj, onda ćemo se tek reformisati u prave ljude koji će biti pravi sedbenici, pravi vjernici. Trebamo se preispitati da li smo mi došli do tog ranka, do tog nivoa. Da li je zaista naš cilj Allah? Ako to nije slučaj, onda jednostavno smo na najnižem nivou, stepenu naše vjere. Moramo se ispitati
Ako zaista volimo Allaha, onda ovaj svijet ne treba imati nikakav značaj za nas. I trebamo obratiti pažnju na naše džamije. Trebamo dati prava našim džamijama. Ako smo sagradili džamije, onda trebamo biti zabrinuti kako ćemo napuniti te džamije i kako ćemo doći na namaz u tim džamijama. Svaki ahmedi treba sebe pitati da li imate tauhid, Božje jedinstvo i iskazivanje najvećih morala, moralnih odlika. Svaki ahmedi, musliman i muslimanka trebaju iskazivati najveće moralne odlike, jer samo ovako ćemo prenijeti prave poruke bajata islama. Na mnogim otvaranjima džamija na koje ja idem, onda vidim da gosti spominju o djelima, o moralima. Oni su oduševljeni, ali ću nakon što pokazuje ovako visok standard morala, mi Ahmedi ne prikažemo Ahmedijat baš u pravom svjetlu. Ako Imam Mehdi alejhi selam kaže da mi prenesemo poruku islama Evropljanima i ljudima ovih zemalja, ako mi pokažemo naš moral, to nije samo za ne Ahmedi, to je i također među Ahmedi muslimanima. Moramo moral u našim porodicama i među našom rodbinom pokazati, ne samo prema ne Ahmedima. Tako da moramo imati na umu da pokažemo najveći moralni standard. Imam Mehdi, obećani Mesija alejhi selam, je došao u duhu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je rekao da samo možemo dosjeći visoke nivoe bogobojaznosti ako shvatimo da ispunimo Allahova pravila, Allahova prava i prava njegovih stvorenja. Muslimani i nemuslimani, da oni vide ljepotu u našim karakterima, da nas djeca vide zaista kao naše uzore. Tek onda možemo reći da smo se mi promijenili. Amir Sab Njemačke me nedavno upitao šta treba biti cilj za naših sljedećih 100 godina u Njemačkoj. Prvo, ove neke savjete koje sam već spomenuo, a i spomenut ću vam još neke savjete u ovom zadnjem stoljeću. Da li smo zaista to postigli? Da li ste u Njemačkoj zaista postigli vezu sa Allahom? Da li smo poboljšali naš namaz? Da li smo tačni u našem namazu? Da li smo ostavili naše poslove, biznise da odemo na namaz? Ili smo samo počeli graditi džamije? Da li smo tačni u učenju časnog Kur'ana? Da li zaista postupamo po naredbama časnog Kur'ana? Da li našu djecu učimo o džematu ili smo samo zabrinuti za njihovo obrazovanje, da budu najbolji u obrazovanju? Da li smo zabrinuti za njihovo religijsko obrazovanje? Da li smo ljubazni jedni prema drugima? Da li opraštamo jednim drugima? Da li pokažemo najveći moral prema nemuslimanima? Ili da li smo samo pokazali visoke morale u nekim trenucima, drugima, gdje pokazujemo da smo mi mirni ljudi. U nekim prilikama sam imao priliku čuti od nekih ljudi. Ovo je prvi put da smo mi vidjeli prelijepo učenje islama. Tako da vi trebate se poboljšati. Koja je poenta dijeliti letke o 100-godišnjici džemata kad vi ne radite ono što pričate? Tako da prvo trebate ispitati standarde. Da li ste dali prava Bogu i Božjim stvorenjima? Da li smo mi ispunili te standarde? Prema mom mišljenju niste baš ispunili sve te zadatke. Ako vi sami trebate vi sami trebate smisliti šta ćete raditi narednih 100 godina.
Vi trebate učiti iz učenja obećanog Mesija, alejhi selam. Mi želimo osvojiti srca ljudi širom svijeta. Želimo ih ubijediti u jedinstvo Allaha. Mi želimo ljude staviti pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u ovom kontekstu svaki od nas mora da se ispita na kojem smo nivou. Moramo ući u ovu novu stoljetnicu džemata u Njemačkoj. Trebamo dati prednost vjeri, a ne svijetu. Trebate dobro zapamtiti ovo. Također morate stalno savjetovati svoju djecu i buduće generacije o ovome, da se poboljšaju, da slijede vjeru, da ih trenirate duhovno i moralno, da i ovakvu strast prema vjeri trebate se truditi da usadite iz jedne generacije u drugu, da nas Allah dželešanuhu uputi da postupamo ovako. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.